Ako postoji desert koji svi vole, onda je to brownie, pogotovo u blagdanskoj verziji. I realno, svi znamo kako se radi. Otopljena čokolada, maslac i ulje, malo šećera, jaja, vanilija i brašno. I to je to. Zato se danas ne zadržavam na receptu za pripremu brownija, koji vas ionako čeka u opisu videa, nego na dva jednostavna, blagdanska načina kako ovaj čokoladni klasik učiniti malo zabavnijim. I to u manje od 10 minuta kako biste za blagdane mogli provesti više vremena sa obitelji i prijateljima. Kada se brownie ohladi, kako bi se lakše i preciznije rezao, podijelite ga nožem na 8 jednakih trokutastih dijelova. Nakon toga, vrijeme je za prigodno blagdansko ukrašavanje. S običima sam od bijele i malo tamne čokolade napravio oči, a ciljano slomljene perece iskoristio sam za rogove, dok sam od crvenih čokoladnih bombona napravio Rudolfove nosiće. Za ukrašavanje Borića koristio sam bijelu čokoladu obojanu zelenom jestivom bojom, preko koje sam posipao razne šećerne ukrase koje sam imao kod kuće. Rezultat izgleda zabavno, a meni je jako ukusno. Dobar tek!